Uvaženi gledaoci, pratite Top A+. Moje ime je Elma Hot, a ovo su najvažnije vijesti dana. Informacije da se prijeti bivšom predsjedniku Crne Gore Milu Đukanoviću nisu tačne. Naveli su u zajedničkom saopštenju Uprave policije i Agencije za nacionalnu bezbjednost. Apelacioni sud potvrdio odbijeno izručenje Dokvona SAD-u. Kurtija vratili na poziciju generalnog inspektora AMB-a, pa ga istog dana smijenili. Vrijeme s jutra pretežno sunčano. Bivšem predsjedniku Crne Gore Milu Đukanoviću nije se prijetilo atentatom na njega, saopštili su u zajedničkom saopštenju Uprava policije i Agencija za nacionalnu bezbjednost i istakli da su suprotne informacije objavljene u pojedinim medijima netačne. Dodaje se da i Uprava policije nije dobila pomenutu informaciju, odnosno takva informacija nije dostavljena Upravi policije u okviru međunarodne operativne policijske saradnje. S tim u vezi informacije da se prijeti bivšem predsjedniku Crne Gore nije su tačne, zaključuje se u saopštenju. Priča o pokušaju atentata na Mila Đukanovića, bivšeg predsjednika, je očajnički trač i još jedna obmana Demokratske partije socijalista, kazao je Vasilije Čarapić, poslanik pokreta Evropa Sad. Zastrašivanjem opšte javnosti i zauzimanjem medijskog prostora ovom lažnom informacijom, DPS je ponovo pokazao da za njih istina i stabilnost nije su važni, već je važan samo i isključivo Đukanovićev interes, kazao je poslanik PES-a. Ponovno smijenjeni glavni inspektor Agencije za nacionalnu bezbjednost Artan Kurti saopštio je da će protiv vlade podnijeti krivičnu prijavu zbog neizvršavanja sudske odluke. Kazao je to nakon što su predstavnici izvršne vlasti danas u kratkom roku smijenili njegovog nasljednika sa te pozicije Predraga Burića, postavili opet Kurtija, pa ga odmah zatim ponovo razriješili. Njegov pravni zastupnik, advokat Faso Bečanović, nazvao je odluku vlade skandaloznom. Podsjetio je da je Upravni sud ocijenio da je osporeni akt vlade nezakonit i da se presudom poništava. Apelacioni sud potvrdio je rješenje Višeg suda u Podgorici kojim je odbijeno izručenje državljanina Južne Koreje Dokvona Sjedinjenim Američkim Državama. Prvostepenim rješenjem Višeg suda u Podgorici dozvoljeno je izručenje okrivljenog Dokvona radi krivičnog gonjenja zbog više krivičnih djela po molbi Republike Koreje, dok je odbijeno izručenje ovog okrivljenog u skraćenom postupku po molbi SAD-a, navodi se u saopštenju Apelacionog suda. Predsjedniku košarkaškog kluba Mornar i direktoru preduzeća Playmaker iz Bara Đorđiju Pavićeviću odlukom Višeg suda oduzet je pasoš i zabranjeno napuštanje mjesta stanovanja u okviru istrage koju specijalno tužilaštvo vodi protiv njega zbog sumnji za učešće u švercu većih količina cigareta. Odluku o izricanju mjera nadzora na prijedlog specijalnog tužioca Vukasa Radonjića donijela je sutkinja za istragu Višeg suda u Podgorici Suzana Mugoša. Osnivač stranke Evropskog progresa Duško Marković najavio je da će ova stranka izaći na lokalne izbore u Podgorici. On je u intervjuu za televiziju Rožaje rekao da će sljedeće sedmice predstaviti odbor. Mi ćemo najvjerojatnije početkom iduće nedelje zvanično promovisati naš odbor u Podgorici. On je veoma brojan, okuplja veoma obrazovane ljude, ne baš onako eksponirane u politici. Politički ih vjerojatno mnogi neće prepoznati, ali prepoznaće i po svojim zanimanjima, po svojoj stručnosti. To su ljudi koji imaju integritet u mikrozajnici, neko u široj zajnici, na desetine ljekara, profesora, pravnika, ekonomista koji su ostvareni, koji ima politika, nije prostor za egzistenciju, partijska kasa im nije ovaj cilj, nego naša stranka im je politička platforma da nešto više urade za sebe i za svoju državu. Dakle, izlazimo na podgoričke izbore, već imamo gotovu listu, ali vidjet ćemo kako ćemo je profilisati u njenom konačnom sadržaju od nosioca pa i do konačnog sastava.
Skupština glavnog grada u tehničkom mandatu nastavila je zasjedanje. Sjednica je počela 29. jula, ali je na zahtjev PES-a odložena za danas. U sali je 30 odbornika, a odbornik SDA Miloš Mašković je rekao da će povući inicijativu za razrješenje gradonačelnice Olivere Injac. U pitanju je zahtjev povlačenja ove tačke dnevnog reda u vezi razrješenja gradonačelnice Injac. Iz Demokratske partije socijalista našeg kluba odlučili smo se zajedno sa predlagačima da povučemo ovu tačku dnevnog reda iz razloga što smatramo da ne želimo da ugrozimo političku trku gradonačelnice da nosi listu PES-a na narednim lokalnim izborima u septembru i mi želimo da ona nosi tu listu kako bismo zaista od građana čuli koliko je dobro radilo ili nije dobro radilo. Ukoliko PES ne bude stavio gradonačelnicu Inja za nosi listu na podgoričke izbore, znači samo jedno da su i u PES-u svjesni da ona nije dobro radila, da nema nikakvih rezultata ukoliko bude neki drugi nosilac. Tako da iz tih političkih razloga mi smo odlučili ovu inicijativu da uklonimo s dnevnog reda. Predsjednik Skupštine Andrija Mandić sazvao je vanrednu sjednicu Skupštine za 16. avgust na zahtjev 45 poslanika sa početkom u 12 sati. Predsjednik Crne Gore Jakov Milatović rekao je vijestima da je prilikom formiranja izvršne vlasti zagovarao inkluzivan pristup zbog izbora u pravosuđu na koje se predugo čekalo. Nisam se zalagao da to bude najbrojnija vlada u Evropi sa preko 30 članova i 7 potpredsjednika sa raspodjelom resora mimo svakog demokratskog i racionalnog principa, a na štetu građana, kazao je. Govoreći o šefu Skupštine, poručio je da je Mandić iskusan političar koji trenutno diktira političke procese u okviru vladajuće većine. Prisustvo Bošnjaka u sistemu izvršne vlasti veoma je važno jer se samo kroz institucije mogu ostvarivati prava manjinskih naroda, kazao je predsjednik Bošnjačkog vijeća u Crnoj Gori i funkcioner Bošnjačke stranke Suljo Mustafić. Mustafić je poručio da oko tih temeljnih vrijednosti, bez obzira na politička gledanja, treba čuvati jedinstvo i graditi što širi konsenzus. Mještani kuća Rakića blokirali su saobraćajnicu u znak protesta jer danima nemaju vode. Desetine građana ovog naselja traži uredno vodosnadbijevanje, ali i ostavku direktora vodovoda Tuzi Ilira Camaja. Stanovnici naselja danima su bez vode i ističu da su spremni na svakodnevne proteste do ispunjenja njihovih zahtjeva. Mještani Crnice organizovat će u nedjelju od 17 do 19 sati novu blokadu tunela Sozina. Skupština Crne Gore juče nije usvojila izmjene zakona o putevima po kojima je trebalo da mještani koji žive sjeverno od naplatne rampe budu oslobođeni plaćanja putarine. Da ne bi bilo manipulacija, napominju da su njihovi zahtjevi u potpunosti u skladu sa evropskom praksom jer se u javno pominjanoj direktivi Evropske unije navodi da se svakoj državi članici daje pravo da sama uredi pitanje naplate putarine, posebno kad je u pitanju stanovništvo ruralnih oblasti. Veliki požari danima haraju Dalmacijom, a trenutno je najteža situacija između Podgore i Tučepa. Dalmacija danas objavila je dramatičan snimak iz Gornje Podgore, kada su se vatrogasci svojim vozilom probijali kroz vatru. Povlačimo se, Bože pomozi. Čuje se iz vozila dok su vatrogasci prolazili kroz vatrenu stihiju. Južna Koreja je danas ponudila pomoć Sjevernoj Koreji gdje su velike poplave zbog koji su evakuisane hiljade stanovnika. Još se ne zna da li će Sjeverna Koreja prihvatiti pomoć. Ministarstvo je pozvalo Crveni krst Sjeverne Koreje da odmah odgovori na njegove pozive na razgovore kako bi se utvrdili detalji o tome koja je pomoć potrebna i kako bi mogla da se isporuči. Neprijateljstvo između ratom podijeljenih rivala je na najvišem stepenu zbog rastućih nuklearnih ambicija Sjeverne Koreje i zajedničkih vojnih vježbi Južne Koreje sa SAD-om.
Vrijeme s jutra pretežno sunčano, vjetar slab do umjeren, promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura vazduha od 9 do 23, a najviša dnevna od 26 do 37 stepeni. Uvaženi gledaoci, pratili ste Top A+. Ostanite na programu naše televizije.